Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo uglove trougla i radimo zadatke sa simetralama. Prvi zadatak, simetrala pravog uglog trougla seče hipotenuzu pod uglom od 54 stepena. Izračunaj uglove trougla. Crtamo skicu, dakle u pitanju je pravougli trougao. Kod pravouglog trougla ono što treba da znamo jeste da pravo uglo obeležavamo sa teme C, jer preko puta pravog ugla se nalazi hipotenuza, a nju uvek obeležavamo sa malo c. Za ostale stranice nam je sve jedno, dakle možete staviti teme A i B kako želite. Ukoliko to uradimo ovako, ovdje će biti kateta B, a ovdje će biti kateta A. Dakle, kod pravouglog trougla mi stranice nazivamo katetama i hipotenuzom. D je hipotenuza, najduža stranica u tom pravouglom trouglu, dakle ona se nalazi preko puta pravog ugla. Dakle, mi u zadatku imamo da simetrala pravog ugla seče hipotenuzu pod uglom od 54. Ako nacrtamo simetralu, onda će podeliti ovaj ugao na dva jednaka dela, pa ćemo ovdje imati 45 i ovdje ćemo imati 45 stepeni. A ugao koji gradi sa hipotenuzom može biti bilo koji od ova dva, recimo da je to ovaj ugao ovdje, dakle 54. Ako je on 54, koliko će biti ovaj pored njega? Dakle, vidimo da zajedno čine okružen ugao, što znači da ćemo samo od 180 stepeni oduzeti 54. I to će biti jednako, ovo je 126 stepeni. I sad kako ćemo naći alfu i betu? S obzirom da imamo dakle, ovaj trougao ovdje, možemo alfu naći tako što ćemo od ukupnog zbira, što je 180 za svaki trougao, oduzeti dakle, ova dva ugla koja imamo, 45 plus 126. Alfa će biti jednaka, 180 minus, ovo je 171 stepen, pa će alfa biti jednaka, ovdje imamo samo 9 stepeni. A alfa 1 će biti 180 minus 9 stepeni, što je 171 stepen. Imamo alfu, imamo gamu, možemo da nađemo betu tako što ćemo od ukupnog zbira, što je 180, oduzeti dakle gama plus alfa, beta će biti jednaka 180 minus, gama nam je 90 plus alfa nam je 9, pa će beta biti jednaka 180 minus 99 stepeni, odnosno beta će biti jednaka. Ovo bi trebalo da je 81 stepen. Beta 1 će biti 180 minus 81 stepen, što je dakle, 99 stepeni. I mi smo pronašli sve uglove u ovom trouglu, s obzirom da za gamu znamo da je 90 stepeni, a samim tim i gama 1 će biti 90 stepeni. Betu ste mogli da pronađete iz ovog ovdje trougla, dakle onda bi od 180 oduzeli 54 plus 45, što bi dalo na kraju isti rezultat kao i ovako što smo radili s pomoć trougla ABC, dakle sve jedno na koji ćete način to uraditi. Idemo na drugi zadatak. Simetrala oštrog ugla pravouglog trougla gradi sa hipotenuzom ugao od 12 stepeni. Izračunaj uglove tog trougla. Dakle, imamo pravougli trougao. Obeležimo, dakle, kod pravog ugla uvek ide teme C, pošto je preko puta hipotenuza, nju obeležavamo sa malo c i obeležimo A i B. Dakle, u ovom primjeru imamo da simetrala oštrog ugla, dakle, bilo koji oštar ugao ili beta ili alfa, gradi sa hipotenuzom ugao od 12 stepenja. Da nacrtamo simetralu recimo bete. I s obzirom da gradi sa hipotenuzom, a znamo gdje je hipotenuza, dakle ovdje će biti 12 stepeni. A samim tim što je ovo simetrala i što ona deli dakle, ovaj ugao na dva jednaka dela, onda će i ovdje biti 12 stepeni. Pa nam je beta u stvari 12 plus 12 ili ti 2 puta 12, odnosno beta nam je 24 stepena. Beta 1 odmah ćemo izračunati, 180 minus 24,
beta 1 će biti, ovo je 156 stepeni. Dakle, imamo betu, imamo gamu. Gama nam je, dakle, s obzirom da je ovo pravo ugli trougao, 90 stepeni, a samim tim i gama 1. Alfu ćemo dobiti kad od ukupnog zbira, dakle 180, oduzmemo gama plus beta. Alfa će biti jednako 180 minus, dakle ovdje imamo 90 plus, dobili smo da je beta 24 stepena, pa će alfa biti jednako 180 minus 114 stepeni, pa će alfa biti jednaka, ovo je 66 stepeni. A alfa 1 će biti 180 minus 66, što je jednako 114 stepeni. I ovim smo, dakle, pronašli sve uglove u ovom trouglu. Dakle, jako je bitno da pažljivo čitate zadatak i da, dakle, prepoznate koji ugao vam je dat u tekstu tog zadatka. Idemo na treći. Simetrale unutrašnjih uglova alfa i beta trougla ABC seku se pod uglom od 120 stepeni. Ako je alfa jednako 72 stepena, izračunaj uglove u trouglu. Dakle, imamo sad bilo kakav trougao. Obeležimo ABC. Dakle, alfa nam je 72 stepena, to nam je dato u zadatku. A imamo da se simetrale alfa i beta, ajmo da nacrtamo te simetrale, alfa i ugao beta seku pod uglom od 120 stepeni. S obzirom da ovdje imamo 72, a ovo je simetrala, dakle ovdje ćemo imati 36 i ovdje ćemo imati 36. Pošto je sve ovo beta, onda ćemo imati da je ovdje beta pola i da je ovdje beta pola. I uzet ćemo ovaj jedan trougao, imamo dva poznata ugla, nepoznati ugao nam je beta pola. I beta pola će biti jednako kad od zbira svih ovih uglova, što je 180 stepeni, oduzmemo, dakle, ova dva poznata, to je 120 plus 36. Pa će beta pola biti jednaka 180 minus 156, pa će beta pola biti jednaka, ovo nam je 24, što znači da je samo beta 2 puta 24, odnosno beta će biti 48 stepeni. Beta 1 dobije se kad u 180 oduzmemo 48, pa će nam beta 1 biti jednaka, dakle imamo ovdje 2, 132 stepena. I ovdje mi je ostala samo gama. S obzirom da smo dobili i alfu i betu, to neće biti teško. Dakle, 180 minus alfa plus beta. Gama će biti jednako 180 minus. Alfa nam je 72 stepena plus beta nam je 48. Pa će gama biti jednako 180 minus, ovo je 120, pa će gama biti jednaka 60 stepeni. Gama 1 će biti 180 minus 60, što je jednako 120 stepena. I mi smo ovim pronašli sve uglove u ovom trouglu. To je sve za ovaj video. Pozdrav!